U izvođenju pjesme na ledenoj plohi olimpijske dvorane Juan Antonio Samaran pomoglo je blizu 300 prijatelja Evropske olimpijade mladih. U znak sjećanja na olimpijadu 1984. godine, Vučko je danas Grudviju predao ključ uspjeha i sreće. Ponovno želimo pokazati da je grad Sarajevo spreman, da može i da zna organizovati velike događaje kao što je ovaj sam. Iskrene čestitke i autorima i teksta i muzike i izvođačima, zaista u ime svih onih koji predstavljaju danas, evo sam zahvalan, sretan i ponosan, evo i ne mogu da sakrijem emocije koje je ova pjesma zaista pobudila. Svečana ceremonija otvaranja EOF počinje 10. februara, gdje će učestvovati oko 700 izvođača, a organizaciju čini preko 50 kompanija sa oko 500 uposlenih. Navedeno je da je ovo zajednički projekt u kojem su svi dobrodošli uz jedinstvenu poruku: mi stvaramo zajedno. Očekuje se da EOF ponovo probudi pozitivnu energiju i olimpijski duh u Sarajevu.